Sljedeća stvar zbog koje neuki narod i zlonamirni ljudi znaju prilijepiti etiketu vehabizma jeste pokrivanje muslimanki, a pogotovo onih muslimanki koje su potpuno pokrivene, to jest pokrile su svoja tijela i svoja lica. Kažu, te su djevojke izmanipulisane ili su natjerane na to, upropastile su svoju mladost i predstavljaju islam u lošem svjetlu. Njima to narod nikako ne može halaliti. Halalili su bestidnim bludnicama, domaćim i stranim. Halalit će nastranim pjevačicama i pustit će svoje kćeri da se ugledaju na njih i da idu na njihove koncerte. Halalit će glumicama i poslaće svoju djecu u kina da gledaju njihov razvrat. Svima će halaliti, ali pokrivenim vehabijkama nikako. To je nemoguće. Kako da im halale, kad one nisu moderne, ne prate trendove i odbijaju da izgledaju onako kako sav svijet danas izgleda? Kako da sve to halale? Teško. Teško. Ali ima nešto što je mnogo teže od toga. Onaj mučni osjećaj koji se javi kad hoćeš da slažeš i prevariš svakoga, ali ne možeš sebe. O, kako je teško mnogima kad se sjete svojih majki i svojih nana, koje su bile ogrnute širokim čaršavima, a na licima su imale crne zarove, i njihovih priča kako su ih komunisti silom tjerali da otkriju lica i kako mnoge nisu htjele da to urade ni po cijenu života. Vehabijke, ne, neuzubilja, ne može moja majka koja me je rodila biti vehabijka. To nikako. Ni moja stara nana to nije bila. Ne, to su prosto bila neka druga vremena. To je tako tada bilo. A ove danas koje isto tako postupaju, e to su vehabijke. One rade nešto novo u vjeri, čega prije nije bilo. U stvari, bilo je, ali ne znam. Hoću reći znam, ali trenutno mi je teško da se saberem i složim rečenicu. Teško je. A na drugoj strani, tim takozvanim vehabijkama je lako. Samo kažu, mi se oblačimo onako kako nam naša vjera nalaže, kako su se oblačile naše majke i njihove majke i njihove majke. I sve tako do majki vjernika, časnih žena Allahovog vjerovjesnika. To je odjeća muslimanke kako nam je naredio naš voljeni poslanik, a u Kur'anu smo pročitali. Kada Allah i poslanik njegov nešto odrede, onda ni vjernik ni vjernica nemaju pravo da po svom nahođenju postupe. Ako Allaha i njegova poslanika ne posluša, taj je sigurno skrenuo sa pravog puta. Pokrila si tijelo svoje, to je za te najbolje. Pokrila si tijelo svoje, to je za te najbolje. Molim te, kćeri, ne dozvoli da šeitan s tobom igru stvara. Što se tiče šerijatskih dokaza koji govore o obaveznosti pokrivanja žene muslimanke uopšteno, pa i o pokrivanju njenog lica, njih smo detaljno nabrojali i pojasnili u našem video projektu Skriveni dragulj, koji preporučujemo svakome ko iskreno želi da prouči ovaj propis. Također, ovom temom smo se bavili u našim projektima Kraljice Islama, Nikav o sestro, i Zavela potlačene muslimanke, muslimanka Biser Islama. Ti nepravu muminku, namaz, hidžab i čist moral. Čine pravu muminku. Još jedna od stvari zbog kojih neki muslimane olako nazivaju vehabijama jeste činjenica da oni ne slušaju muziku i kategorički tvrde da je ona zabranjena u islamu. Ljudi se pitaju, odakle sad to odjednom? Kako to može biti istina kad naši vjerski predvodnici uživaju u zvuke muzike na koncertima koje također i organizuju,
pa čak na te koncerte pozivaju i prave profesionalne pjevače i pjevačice, od starih takozvanih majstora sevdalinki i narodnjaka koji su poznati po svom pjevanju o kafanama, vinu i ženama, pa sve do bučnih rokera i sličnih galamđija. Zar hođe, koji valjda to najbolje znaju, ne proslavljaju razne mubarek noći, rođendane, islamske i one druge nove godine, otvaranja džamija, uz igru i muziku? Prije svega, savjetujemo iskreno gledaoca dragocjenim savjetom koji je izrekao Alija radijallahu anhu: istina se ne prepoznaje po ljudima, već upoznaj istinu, prepoznaćeš njene sljedbenike. Uzmi ovaj savjet i okoristi se njime, pa ćeš vrlo lako uvidjeti hal tih vjerskih predvodnika po mnogim pitanjima. Čitaj i proučavaj, kao što nas je time obavezao naš svevišnji gospodar, i zatim ćeš uvidjeti da li su i koliko neki ljudi dostojni da budu nazivani predvodnicima muslimana i kakav primjer oni vjernicima daju. Drugo, vjerski argumenti bez ikakve sumnje ukazuju na zabranjenost muzike. Uzvišeni Allah je objavio: ima ljudi koji kupuju priče za razonodu da bi, ne znajući koliki je to grijeh, sa Allahova puta odvodili i da bi ga predmetom za ismijavanje uzimali. Njih čeka sramna kazna. Ibn Abbas radijallahu anhu je u komentaru dijela ajeta "ima ljudi koji kupuju priče za razonodu" rekao: to je pjesma i tome slično. Upitan je Ibn Mesud radijallahu anhu o značenju ajeta "ima ljudi koji kupuju priče za razonodu", pa je rekao: to je muzika. Džabir radijallahu anhu je ovaj ajet protumačio tako što je rekao: to je muzika i njeno slušanje. Na pitanje u vezi sa ovim ajetom, Ibn Mesud radijallahu anhu je odgovorio: tako mi onoga osim kojeg drugog Boga nema, to se odnosi na muziku. Ibn Omer je rekao: to je muzika. Mujahid je rekao: ajet se odnosi na muziku. Hasan el Basri je rekao da se ajet odnosi na muziku i muzičke instrumente. Ibn Kesir kaže da se ajet odnosi na muziku, mišljenje je Ibn Abbasa, Ibn Mesuda, Ikrime, Mujahida, Sejda ibn Džubeira, Mekhula, Amra ibn Šuajba, Alije ibn Buzejme. Imam Kurtubi rekao je sljedeće: ovo je najispravnije tumačenje ovog ajeta, a Ibn Mesud tri puta se zakleo da se ajet odnosi na muziku. Muzika je haram, zabranjena je Kur'anom i hadisom. Muhammed ibn Qadir govorio je: Ibn Mesud, Ibn Abbas, Džabir i tabiini nakon njih jednoglasno su kazali da se izraz lehul hadith, koji se spominje u ajetu, odnosi na muziku. To je nepobitan dokaz da je muzika zabranjena. Šejh Ahmed Hemedani naveo je imena 13 najpoznatijih tabiina koji su govorili da se izraz lehul hadith odnosi na muziku. Obraćajući se šeitanu, Allah subhanahu wa ta'ala kaže: i zavodi glasom svojim koga možeš. Mujahid ovaj ajet tumači ovako: šeitanski glas spomenut u ovom ajetu jeste muzika i zabava. Šejhul Islam ibn Tejmije u dijelu Međmu'ul Fetava navodi sljedeće: glas šeitana u ovom ajetu odnosi se na muziku, kako tvrde neki ispravni prethodnici. Imam Kurtubi kaže: ovaj ajet upućuje na to da je muzika zabranjena. In Sahih al-Bukhari, the most authentic collection of sayings and the most authentic source of information about Islam after the Quran, the Prophet sallallahu alayhi wa sallam, he said that people from my ummah will make things halal which I made haram. They will make musical instruments, the wearing of gold and silk for men, and the drinking of wine, and they will call it another name.
He said, they will try to make halal what I have made haram. So the fact that this person says that music is haram, not haram, and he's claiming to be a Muslim, well, alhamdulillah, I believe even more in Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam, because he said that some Muslims would come along and they would say that. Rekao je Allahov poslanik sallallahu alayhi wasallam, u mom umetu bit će ljudi koji će dozvoljavati blud, svilu, alkohol i muzičke instrumente. Ljudi iz mog umeta će ispijati alkohol i nazivat će ga drugim imenima. Iznad glava će im biti muzika i pjevačice. Allah me je poslao kao milost i uputu svim svjetovima i naredio mi je moj gospodar da uništava muzičke instrumente i frule i kipove i krst i džahilijetske stvari. Zarada od pjevačice je haram i njeno pjevanje je haram i gledanje u nju je haram i zarada od nje je poput zarade od pseta, a zarada stečena od prodaje pseta je haram. Meso koje je odgojeno na haramu, džehennemska vatra ga je najpreča. Pred smak svijeta pojavit će se propadanje u zemlju, gađanje iz nebesa i deformacija. Neko upita, kada će se to pojaviti, Allahov poslaniče? Reče, kada se pojavi muzika, pjevačice i kada se ohalali alkohol. Od predznaka sudnjega dana jeste pojava muzike i pijenje alkohola. Nisam zabranio plakanje, već sam zabranio dva griješna glasa, zvuk muzike i igre te šejtanska svirava. Šejhul Islam ibn Tejmije govorio je, ovaj hadis je jedan od najjačih dokaza da je muzika zabranjena. Rekao je ibn Mesud radijallahu anhu, pjesma urađa licemjerstvom u ljudskom srcu, isto kao što voda urađa plodom, a zikr urađa imanom u srcu, isto kao što voda urađa plodom. Sva četiri mezheba priznata su kod učenjaka i po njima ljudi danas praktikuju vjeru. Otuda, ako svi mezhebi imaju jednoglasan stav po određenom pitanju, onda se slobodno može kazati da je to stav Islama po tome pitanju. A sva četiri mezheba su stava da su muzika i muzički instrumenti haram, s tim što je hanefijski mezheb, na koji se takozvana islamska zajednica lažno poziva, posebno rigorozan i strog po ovom pitanju. Muhammed Šemsul Haq el-Azim Abadi Ebu Taib rahmetullahi alejhi kaže, imam Ebu Hanife je jedan od najstrožih imama što se muzike tiče i njegov mezheb je jedan od najstrožih mezheba po ovom pitanju. Hanefijski učenjaci su na bezbroj mjesta izjavljivali da je zabranjeno slušati muziku, kako frule, tako i defole, i da je to grijeh u rangu fiska zbog kojeg se odbija svjedočenje na sudu od strane osobe koja se time bavi, a neki su dodali i to da je naslađivanje muzikom nevjerstvo. Dodaju, čovjek se mora potruditi da ne sluša muziku ako prolazi pored nje ili mu je u susjedstvu. Zaključit ćemo govor o propisu muzike u Islamu, obraćajući se svakome ko ovo gleda, a traži istinu i Allahovo zadovoljstvo. Ovo su bili samo neki od mnogobrojnih dokaza koje ulema Islama navodi u svojim dijelima. Dakle, neslušanje i zabranjivanje muzike nije nikakav vehabijski hir, već su tako govorili i postupali najučeniji ljudi ovog umeta, od ashaba i imama mezheba, pa sve do današnje uleme ehli sunneta. Ako neko želi da se dodatno informiše, može pogledati neke od naših prethodnih projekata u kojima bivši muzičari govore o štetnosti muzike i njenih pratilja. So I believe what the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, he said it is haram, and there's many evidences from the teachings of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, from the opinions of the companions, from the jamhur, the saying of all four imams. All of them said that musical instruments are haram. So this is the consensus of the companions, the jamhur of the imams,
based upon the authentic sayings of the Prophet sallallahu alayhi wasallam, that is my deen, walhamdulillah. Allah wal Islam.